U Novom Sadu danas je umereno do potpuno oblačno vreme sa povremenim padavinama. Jutarnja temperatura iznosila je 13, a najviša dnevna 23 stepena. Pojačan severozapadni vetar koji duva brzinom do 8 metara u sekundi umanjuje subjektivni osjećaj toplote. Vazdušni pritisak danas iznosi 997 milibara. Sutra nas očekuje razvedravanje i više sunčanih intervala tokom dana. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 13 stepeni, koja će se tokom dana penjati do 25. podeoka. Severozapadni vetar oslabit će do 4 metra u sekundi, dok će vazdušni pritisak biti povišen za naše podneblje i iznosit će 1003 milibara. Vremenske prilike u prethodnom periodu nisu išle na ruku voćarima, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo, savjetujući ih da vode računa o zaštiti roda, naročito tokom proleća kada grad može naneti ozbiljnu štetu voćnjacima. Savjetuju voćarima da urade ručno proleđivanje podova, prekrećivanje i da u narednom periodu kod podizanja stavljenih zasada vode računa o izboru odgovarajuće voćne vrste za agroekološke uslove i da primenjuju savremene tehnologije, a šta je to tamo gdje su zajedno se stavili protiv gradne mreže, ali ove godine u aprilu mjeseci u maju smo imali velike štete od grada. U narednih 5 dana u Novom Sadu biće stabilno i suvo vreme, bez vetra sa dosta sunca i temperaturama iznad proseka za maj. Najniža temperatura u ovom periodu očekuje nas sutra, dok će najtoplije biti tokom vikenda, kada bi u nedelju dnevna temperatura mogla iznositi i 31 stepen. Osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima i astmatičari mogu osjetiti izraženije zdravstvene tegobe usled očekivane biometeorološke situacije. Promenljivo raspoloženje, bolovi u mišićima i glavobolja moguće su meteoropatske reakcije.